parlamentarne izbore. Dakle, izlazimo u svih 10 izbornih jedinica plus dijaspora. Listu čine stvarno kvalitetni, uspješni ljudi, ljudi uspješni dokazani u privatnom sektoru, uspješni saborski zastupnici, gradonačelnici, načelnici, ljudi koji su se dokazali po kvaliteti rada, po kvaliteti upravljanja velikim sustavima, po kvaliteti upravljanja u javnom sektoru. Dakle, u prvoj izbornoj jedinici će nositelj liste biti gospodin Damir Lanđelić, u drugoj izbornoj jedinici će nositelj biti dosadašnji saborski zastupnik stranke Fokus Damir Bajs, u trećoj izbornoj jedinici gospodin Gorak Aleksić, poznati iz udruge Franak. U četvrtoj izbornoj jedinici će nositelj biti gospodin Berislav Mlinarević, u petoj izbornoj jedinici gospodin Dario Marinić, u šestoj izbornoj jedinici Čuljavnik, Davor Nađenosti liste, u sedmoj izbornoj jedinici gradonačelnik Kline Ivan Janković, u osmoj izbornoj jedinici Gordana Derenja, u devetoj izbornoj jedinici Goran Šimić, u 10. izbornoj jedinici Mato Pavličević i u 11. izbornoj jedinici u dijaspori Tomislav Stastić. Dakle, kao što vidite, osim tih vrlo kvalitetnih ljudi i na listama će biti nad ostalim mjestima cijeli niz uspješnih poduzetnika, gradonačelnika, načelnika, ljudi koji su aktivni u civilnom društvu, koji doprinose ovoj zemlji da bude bolja iz dana u dan. Toliko od mene, sad je reći prepušteno gospodinu Lanđeliću, predsjedniku programe i ono što je rekao kolega Nađi. Dakle, objedinjujemo i određeno iskustvo u politici zajedno sa poduzetništvom i kvalitetnim ljudima iz svih segmenata društvenog života u Hrvatskoj. Naši programi su poznati, oni su javni, praktički mi ovim današnjim danom počinjemo aktivno našu izbornu kampanju. Koliko mandata?